Bez obzira što koordinaciono tijelo nema dovoljno uticaja da svoje odluke u potpunosti sprovede na entitetskom, kantonalnom i općinskom nivou, ono bi moralo uložiti dodatne napore na državnom nivou. Na primjer, kazao je specijalni izvjestitelj UN za ljudska prava migranata, koordinaciono tijelo nije na vrijeme odredilo objekte za prihvat i smještaj migranata i izbjeglica u Bosni i Hercegovini. Politički zastoj i negativna retorika usmjerena protiv migracija podriva kapacitet države da odgovori na migrantsku situaciju u skladu s međunarodnim standardima ljudskih prava. U nastavku poslušajmo šta je još rekao specijalni izvjestitelj UN-a za ljudska prava migranata. Prepoznao sam da je Bosna i Hercegovina poduzela određene korake povodom migracijske krize, ali smatram kako su ti koraci nedovoljni. Povodom toga pozivam nadležne da efektivno vode trenutačnu situaciju s migracijom u ovoj državi. To znači da država igra ključnu ulogu u rješavanju ovog problema. Naravno, pomoć međunarodnih organizacija financijski je neophodna, ali čitav postupak mora voditi država. Mi smo danas zabilježili i prve reakcije na ovaj izvještaj iz Unsko-sanskog kantona. U nastavku poslušajmo izjave Šuhreta Fazlića, gradonačelnika Bihaća, te Nermina Kljajića, ministra unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona. Mislim da će i taj izvještaj sada natjerati državne organe da ako ništa, da počnu da donesu nekakav plan, da donesu nekakvu strategiju i da počnu to ozbiljnije da rješavaju, ne samo da sjede i da čekaju da migranti sami od sebe prestanu dolaziti. Mi smo svjesni, da kažem, tog zaključka, jer više od godinu i pol dana mi upozoravamo da je nadležnost za rješavanje migrantske krize na institucijama Bosne i Hercegovine, što u ovome izvještaju i potvrđeno, i tamo je jasno kazano da je obraz države Bosne i Hercegovine splasla vlada Unsko-sanskog kantona i Unsko-sanski kanton, da smo osigurali nivo poštivanja ljudskih prava prema izbjeglicama i migrantima, i oni su i dalje nezadovoljni u smislu da je Unsko-sanski kanton jedini taj koji trpi teret migrantske krize u Bosni i Hercegovini. Prema statističkim pokazateljima, od januara 2018. godine do augusta 2019. godine u Bosnu i Hercegovinu je ušlo oko 40.000 migranata, a trenutno se u Bosni i Hercegovini nalazi oko 7.300 migranata. Za ovo javljanje iz Bihaća, toliko studio.